Ukupan prihod u prethodnoj 2016. godini pomenute firme bio je manji i iznosio je 558.000 dinara. U 2017. njihov poslovni uspjeh vrtoglavo raste i dostiže cifru od 7.372.000 dinara. Šta je sve doprinjelo da direktorka Vasvija Iglica već u drugoj godini poslovanja, datum osnivanja firme je 22. mart 2016. godine, postigne ovakav uspjeh? Tema ovog priloga nije njihov recept za poslovni uspjeh, već trošenje budžetskih sredstava za informisanje građana i građanki opštine Prijepolje. Podsjećamo, za sufinansiranje medijskih sadržaja od javnog interesa u 2017. godini opredeljeno je 5 miliona dinara. Već je pisano da javni konkurs u opštini Prijepolje u 2017. godini nije sproveden u skladu sa Zakonom o javnom informisanju i medijima i drugim podzakonskim aktima. Od formiranja stručne komisije do odluke o dodjeli sredstava učinjeno je niz nezakonitih radnji. Prijepoljskim medijima je dodijeljeno samo 15% sredstava. Najviše su dobile televizije iz Priboja i Novog Pazara, po 1.925.000 dinara. Televizija iz Novog Pazara, iako nema dozvolu REM-a za emitovanje programa u opštini Prijepolje, dobija podršku za tehničku opremu, kupovinu i iznajmljivanje opreme, putne troškove, čak i reprezentaciju. Dobijena sredstva na konkursu nisu bila dovoljna za promociju rada opštinskih funkcionera, predsjednika opštine i načelnice opštinske uprave i članova veća zaduženih za komunalne poslove, pa je na volšeban način u medijske vode uplivalo i privredno društvo Global Partners Plus DOO Prijepolje. Preko Global Partners Plus DOO Prijepolje, prema kopijama računa dobijenih od opštinske uprave, plaćene su sljedeće medijske, odnosno marketing usluge. Za čestitku za novogodišnje praznike 55.000 dinara i novogodišnji intervju predsjednika opštine Prijepolje 55.000 dinara, ukupno 110.000. Poređenja radi, cena novogodišnje čestitke na televiziji Forum bila je 5.000 dinara, a ako se u paketu čestitao i Božić 6.500. Bajramska čestitka predsjednika opštine na Sanđak TV-u koštala je 27.000 dinara. Još jedan intervju sa predsjednikom opštine Prijepolje na Sanđak TV-u plaćen je 50.000. Nešto jeftinija su bila dva intervjua sa načelnicom opštinske uprave po 30.000 dinara. I praćenje aktivnosti članova opštinskog veća i predsjednika opštine u toku novogodišnjih praznika su naplaćeni sa 20.000. Predsjednik opštine Prijepolje su ispostavljena i dva računa za snimanje polaganja venaca na spomenik sećanja na poginule borce u bombardovanju 67.500 dinara i za susret sa porodicama poginulih boraca 47.500. Oba događaja su bila istog dana i koštala opštinsku kasu ukupno 115.000 dinara. Prilog o radu opštinske uprave fakturisan je sa 33.000, prilog o rekonstrukciji puta za mesnu zajednicu Kaćevo 27.000, prilog o rekonstrukciji kotlarnice u bloku Opanak 31.500 dinara, prilog o rekonstrukciji puta za naselje Nepek 23.700 dinara, ukupno za priloge 115.200 dinara. Za reportažu o izgradnji korita reke Mileševke plaćeno je 37.500 dinara, infrastrukture u Ivanju 28.300 i rasvete u Velikoj Župi 24.500 dinara, ukupno za reportaže 90.300. Iako je Sanđak TV, televizija iz Novog Pazara, već dobila podršku opštine Prijepolje na konkursu, ostaje zapitanost kako to da se računi za produkciju priloga emitovanih na ovoj televiziji ispostavljaju od Global Partners Plus DOO, firme koja je registrovana za konsultantske aktivnosti u vezi poslovanja. Po kom osnovu je opština Prijepolje plaćala medijske usluge ovoj firmi, na kom je to konkursu, tenderu, javnoj nabavci izabrana baš ova firma? Od direktorke Vasvije Iglica dobili smo odgovor da je usluga vršena po osnovu pojedinačnih davanja u vezi sa informisanjem javnosti o radu organa lokalne samouprave. Cenovnik usluga poslovnih partnera je stvar dogovora između poslovnih saradnika, u ovom slučaju između Global Partners Plus DOO i Sanđak TV-a. Odgovor je na molbu za dostavljanje cenovnika za televizijski prilog, reportažu, intervju i čestitku. Naravno, sve u interesu građana i građanki opštine Prijepolje da pravovremeno i istinito budu informisani o radu lokalne samouprave, kako naporno i posvećeno radi u javnom interesu.